Poštovani gledalci, pratite centralne vesti televizije Bim i Nacijom za sredu, 1. februar. Ja sam Ivona Pročeta. U Požarevcu su potpisani ugovori o stipendiranju 50 studenata. Ministri pravde Republike Srbije i Bosne i Hercegovine obišli KPZ Zabela. Vreme sutra promenljivo oblačno, suvo i toplo sa dnevnom temperaturom do 12 stepeni. U gradskom zdanju u Požarevcu danas su potpisani ugovori o stipendijama sa 50 studenata osnovnih, master i doktorskih studija. Potpisivanju ugovora su, pored studenata, prisustvovali gradonačelnik Požarevca Bane Spasović, predsjednik Skupštine grada Požarevca Bojan Ilić, član gradskog veća zadužen za prosvetu i obrazovanje Vesna Pejić i član gradskog veća zadužena za omladinu i sport Ana Miljanić. Vesna Pejić izrazila je zadovoljstvo što grad može da pomogne svojim sugrađanima na ovaj način i nadu da će se ovi mladi ljudi vratiti u Požarevac. Studentima se zatim obratio gradonačelnik Požarevca Bane Spasović. Govoreći o budućnosti ovog grada i razmišljajući o njoj, današnji dan jedan je od onih koji nam govore da smo za korak bliži snu koji imamo. Taj san ogleda se u tome da mladi i obrazovani ljudi u svojim planovima za budućnost imaju svoju zemlju, naročito svoj rodni grad. Znajući da sada neću izgovoriti nikakvu novost, ipak napominjem da je sve postignuto u Požarevcu ili bilo gde u svetu učinjeno zahvaljujući onima koji su imali znanje, volje i želje da pored svoje porodici sebi, pomognu i svom okruženju. Taj vizionarski deo karaktera grad Požarevac prepoznaje u svakom od vas, a o njemu svedoče i vaši dosadašnji uspesi tokom školovanja. Stipendija koju ste ne dobili, već zaslužili, način je jednog grada da vam poruči da mu trebate. Da vam poruči da ste mu neophodni i da se ozbiljno računa na vas. Fond za stipendije u 2017. godini iznosi 6 miliona dinara, a potpisana su ukupno 52 ugovora, 42 sa studentima osnovnih studija i 10 sa studentima master i doktorskih studija. Ministarka pravde Nela Kuburović i ministar pravde Bosne i Hercegovine Josip Grubeša obišli su juče kazneno-popravni zavod u Zabeli, saopštilo je Ministarstvo pravde. Prilikom obilaska Nela Kuburović rekla je da Ministarstvo pravde kontinuirano radi na poboljšanju smeštajnih kapaciteta u zatvorima u Srbiji, o čemu svedoči to što je jedan od najvećih projekata koje je Ministarstvo započelo u 2016. godini upravo izgradnja novog zatvora u Pančevu, koji bi trebalo da bude završen do kraja ove godine. Ministarka je rekla i da se neće stati samo na tom projektu s obzirom da će se raditi na rekonstrukciji postojećih objekata, a sve u cilju poboljšanja i povećanja smeštajnih kapaciteta u zatvorima u Srbiji. Kuburović je dodala da je poseta kazneno-popravnom zavodu u Zabeli sa kolegom iz Bosne i Hercegovine jedan od načina realizacije protokola o saradnji dva ministarstva, koji je potpisan 2006. godine i koji podrazumeva različite vidove razmene iskustava i uzajamne pomoći, pa i unapređenje izvršenja krivičnih sankcija kako u Srbiji, tako i u Bosni i Hercegovini. Još jedan od vidova saradnje dva ministarstva jeste i pomoć u obučavanju državnih službenika koji će raditi u prvom državnom zatvoru u Bosni i Hercegovini. Josip Grubeša rekao je da je cilj posete kazneno-popravnom zavodu u Zabeli da se unapredi saradnja u oblasti izvršenja krivičnih sankcija. On je dodao da kako je Bosna i Hercegovina u fazi izgradnje prvog državnog zatvora, ovo je način da se vide komparativne prednosti koje Srbija ima u izgradnji zatvora, te da veruje da će u 29 zatvora u Srbiji skupiti dovoljno iskustva i da će izvršenje kaznenih sankcija u ovoj zemlji podići na viši nivo, navodi se u saopštenju Ministarstva pravde Republike Srbije. U Ovranku Teko počela je realizacija završne faze izgradnje sistema za odsumporavanje dimnih gasova u termoelektrani Kostolac B.
U ogranku Tekog Kostolac počela je realizacija završne faze izgradnje sistema za odsumporavanje dimnih gasova u termoelektrani Kostolac B. Ovaj sistem sa rokom trajanja od 15 godina gradi se u sklopu kreditnog aranžmana Srbije sa Republikom Kinom ukupne vrednosti 1,60 milijardi dolara. Posle puštanja u rad sistema za odsumporavanje, emisija sumpor dioksida u termoelektrani Kostolac B biće ispod 200 mg po kubnom metru. Na smanjenju zagađenja radi se i u termoelektrani Kostolac A, u kojoj je u avgustu počeo probni rad postrojenja za transport pepela i šljake na novu deponiju koja se nalazi na površinskom kopu Ćirikovac. Za staru deponiju pepela na srednjem Kostolačkom ostravu urađen je projekat zatvaranja i njegova realizacija je u toku. Takozvana kaseta A je pošumljena, jedan deo je rekultivisan i probno zatvoren, pa se trenutno neizmenično koriste kasete B i C. Osim sistema za odsumporavanje, prva faza kreditnog aranžmana sa Narodnom Republikom Kinom obuhvata i revitalizaciju blokova B1 i B2, kao i izgradnju železničkog koloseka i pristaništa. U opštini Žagubica juče je obeležen nacionalni dan bez duvanskog dima. Pogledajmo prilog koji su nam prosledile kolege iz televizije Homolje. U Srbiji se 31. januara obeležava nacionalni dan bez duvanskog dima, a aktivnosti koje se tom prilikom sprovode upozoravaju javnost na štetne posljedice njegovom izlaganju. Duvanski dim sadrži više od 7000 hemijskih materija, od čega je preko 70 kancerogeno i povezan je sa oboljevanjima od najtežih bolesti. Nikotin ima kancerogeno dejstvo u organizmu. 90% slučajeva raka pluća pripisano je nikotinu, a takođe učestvuje u nastanku mnogih maligniteta. Nikotin ima štetno dejstvo na sve organe i sisteme, najčešće vrtoglavica, nesvestica, smanjenje koncentracije, zatim akutne respiratorne infekcije, bronhitisi, hronična opstruktivna bolest pluća, koronarne bolesti gde se znači najčešće pripisuje učešće nikotina u nastanku akutnog infarkta miokarda, angine pectoris, zatim pušenje u trudnoći može da dovede do spontanog pobačaja, zatim prevremenog porođaja, rađanje novorođenčadi sa malom telesnom težinom, a također deca kasnije slabije napreduju u daljem rastu i razvoju. Postoji značajni problemi osoba koje se nazivaju pasivnim pušačima, to su osobe koje nisu pušači, ali se nalaze u prostorijama, u zadimljenim prostorijama. Smatra se da je dim u prostori pušača 30% štetniji od onog koji se unese konzumiranjem cigarete. Činjenica je da boravkom u zadimljenoj prostori ne pušaš za sat vremena unese onoliku količinu dima kao da je popušio jednu cigaretu. Zakon o zaštiti stanovništva izloženosti duvanskom dimu usvojen je 2010. godine i njima se zabranjuje pušenje na radnim i javnim mestima i u javnom prevozu. Ovoga puta moramo da podsjetimo naše građane, koliko i radnike, da poštuju zakon o zabrani pušenja i da se striktno pridržavaju zabrane pušenja u zatvorenim prostorijama i u javnim prostorijama, u dvorištima i u parkovima i na ulici. Slogan ovogodišnje kampanje je Odrasli puše i mene guše i aktivnosti koje se tom prilikom sprovode upozoravaju javnost posebno na štetno izlaganje duvanskom dimu dece i mladih. Deca roditelja pušača se najčešće gledaju na svoje roditelje u kasnijem periodu svoga uzrasta, pa to ovoga puta apelujemo na roditelje da izbjegavaju pušenje u prisustvu dece i da se odreknu te loše navike i da prihvate što pre zdrave stilove života, kao što su fizička aktivnost, pravilna ishrana, boravak na svežem vazduhu i da budu primjer za zdravlje svoje dece. Upotreba duvana je povezana sa blizu 6 miliona smrtnih slučajeva širom sveta godišnje, uključujući i 600.000 smrtnih slučajeva koji su nastali zbog izlaganja duvanskom dimu. U Galeriji savremene umetnosti u Požarevcu juče je otvorena izložba pod nazivom Nacionalno i kulturno blago, na kojoj su prikazane stare i retke knjige iz Fonda Narodne biblioteke Ilija M. Petrović Požarevac. Pojedine knjige i grafička izdanja svedoče o trendovima vremena u kojima su nastajala, a iz bibliotečkog fonda kao najvrednije izdvajaju se Itika i aeropolitika izdata u Beču 1774. godine i Istorija slavijanskih narodov najpače Bolgar, Horvatov i Serbov, čast druga arhimandrita Jovana Rajića štampana 1794.
Nešto novije su knjige iz 19. veka, Monumenta Serbika, Franca Miklošića i zbirka Mihajla I. Miladinovića, pisma Dositeja Obradovića, koje je nekada bila u vlasništvu blagajnika sa dvora kneza Miloša, Gliše Paviševića. Iz fonda Petra Šljivića izložena je knjiga Miloš Obrenović ili pogled na istoriju Srbije od 1813. do 1839. kao odgovor Siprijanu Robertu. U odeljenju stare i retke knjige Narodne biblioteke Ilija M. Petrović nalazi se ukupno 1607 knjiga štampanih od 1868. do 1944. godine, a fond starih i retkih knjiga od 1867. godine sadrži 121 knjigu. U petak 3. februara u bioskopu Centra za kulturu u Požarevcu na repertuaru je domaći film Saga o tri nevina muškarca. Projekcija počinje u 20 sati. U odeljenju Narodne biblioteke Ilija M. Petrović u Kostolcu u subotu 11. februara biće održana kreativna radionica kaligrafije koju će voditi Silvana Ručno. Kako je broj polaznika ograničen, zainteresovani za učešće u radionici mogu da se prijave lično u odeljenju biblioteke ili na telefon 012 241 515. U 12. kolu prvodvojkaške lige Srbije odbojkaši mladog radnika iz Požarevca savladali su ekipu FAB Livnica iz Prijepolja rezultatom 3-0 u setovima. U sljedećem kolu mladi radnik dočekuje topličke vitezove iz Kuršumlije. Na Međunarodnom Kasper kupu za generaciju 2008 futboleri Kolonije 11-4-2-1 su u konkurenciji 16 ekipa iz Rumunije, Slovenije, Crne Gore, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije osvojili prvo mesto. Palančani su u finalu bili bolji od ekipe fudbalskog kluba Ole Borča i pobedili rezultatom 3-1. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Filip Dončić, dok je najbolji strelac bio Lazar Jovičić. Ali suvo vreme sa dužim sunčanim intervalima i pojačanim jugoistočnim vetrom. Jutarnja temperatura će biti 3 stepena, dok će maksimalna dnevna dostići 12. podeljak. Slično vreme zadržat će se sve do kraja sedmice. Poštovani gledalci, bile su ovo centralne vesti televizije Viminacu. Pratite i dalje naš program. Prijetan dan!